Kako ističe Aleksandar Drljača, VD direktor agencije Preda PD, izrada vizira realizovana je uz pomoć stručnih ljudi i firmi koji su im za ove namjene uz jedan njihov printer ustupile i svoja dva 3D štampača. Time su Predi potvrdili još jednom kao toliko puta ranije da je riječ o društveno odgovornoj agenciji. Mi smo nabavili određen broj 3D štampača i naravno došli smo na ideju, prije svega naš projekt menadžer Zoran Dimitrijević u saradnji sa mašinskim inženjerom u kolektoru Borisom Javorom, došli su na tu ideju da počnemo proizvodnju vizira za naše medicinske radnike, smatrajući da i u ovoj situaciji treba zaštiti najbolji mogući način. I mislim da će ovo biti pravi potez, da će biti zaštićeni s ovom našom prvom isporukom u ponedjelja koja će ići za dom zdravlja, druga isporuka isto 30 komada ćemo napraviti u toku sljedeće sedmice, a onda naravno u dogovor sa zdravstvenim ustanovama, sa gradonačelnikom i kriznim štabom isporučivat ćemo po potrebi određen broj vizira. Zoran Dimitrijević, projekt menadžer agencije Preda PD, kaže da je u saradnji s partnerima razvijen vlastiti model vizira. Ono što je bitno reći da jedan printer je printer iz agencije Preda, dok su firme Polis i Livnica nam ustupili svoje 3D printere kako bi ceo proces bio brži i efikasniji. U prvoj fazi za izradu jednog vizira treba 4 časa. Materijal za izradu vizira obezbijedila je agencija Preda PD.